Od srede 21. jula pa do petka 23. privremeno će biti izmenjen režim saobraćaja na delu ulice Račkog u Petrovaradinu od raskrsnice sa Preradovićevom do skretanja ka Bukovcu zbog radova javno-komunalnog preduzeća Putna, popravci i kolovoza. Tokom ovog perioda saobraćaj će se u zoni radova odvijati jednom saobraćenom trakom sa naizmeničnim propuštanjem vozila iz oba smera. Iz javno-komunalnog preduzeća Put apeluju na vozače i sve ostale učesnike u saobraćaju da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju, vožnju prilagode uslovima na putu, a zbog mogućeg stvaranja zastoja biraju alternativne pravce.